Zastupnik SDP-a u državnom parlamentu Anto Domazet uputio je parlamentarnu proceduru dopune zakona o indirektnom oporezivanju. Intencija zakona je stimulirati dužnike na vraćanje dugova po osnovu indirektnih poreza. Dopune zakona predviđaju oslobađanje dužnika od obaveze plaćanja naknadnih tereta i kamata, ali samo ako obaveze dospjele do kraja prošle godine, izmire do kraja septembra ove godine. Domazet ističe da ukupan dug po ovoj osnovi iznosi oko 320 miliona maraka. Mi mislimo da bi dužnici imali interesa da uzmu kredit kod banke, izmire obavezu jer bi imali veće efekte u tome što bi im se oslobodile kamate i tereti prinudne naplate koji iznose negdje oko 15 miliona, dakle ukupno oko 30 miliona su ti tereti. Uprava za indirektno oporezivanje prijedlog je negativno ocijenila jer tvrde da imaju svoj koncept jer se boje preferiranja nekih kompanija, te jer prijedlog zahtjeva softverske promjene koje koštaju oko 3 miliona maraka. Softver ne smije biti razlog, smatra Domazet. Komisija za financije Doma zatražila je i dodatne informacije. Stav će zauzeti na narednoj sjednici, a konačnu odluku će ipak donijeti parlament Bosne i Hercegovine. Kada su porezi u pitanju, sve su češće tvrdnje da Bosna i Hercegovina treba različitu stopu PDV-a na osnovne namirnice i na luksuz. Domazet ističe da smanjenje ili ukidanje jedne traži veću stopu od 17% na luksuz. Diferencirana stopa je potrebna. Potrebna je i trebalo bi je uvesti za esencijalne proizvode. Ona bi na neki način osigurala povoljniji položaj socijalno slabijih, ekonomski slabijih slojeva i u tom smislu bi trebalo slijediti direktive Europske unije koji govore otprilike negdje o nekoj stopi od oko 8%.